Skoro tri decenije bračni par Bečanović druži se sa Lukavicom, planinom promjenjive ćudi. Zavisno od vremenskih prilika, na katunu Luke, Stanislava i Mirko provedu i po nekoliko mjeseci godišnje. A kako koja godina prolazi, sve manje onih koji ostaju vjerni poljoprivredi. Mladi nijesu zainteresovani da rade na selu, iako se od stočarstva, kako kažu naši sagovornici, može solidno živjeti. Pa danas uglavnom ostaju staračka domaćinstva. Za ovu sezonu ne mogu ništa se požaliti, baš je bila uspješna i bogata, a hoće li bi u septembru biti malo bolje vrijeme, mene se čini najavljuju da će biti, pa smo totalno bogati s tim. Na katunu tokom sezone, kada se kosi i plasti, najviše ima i posla. Zahvaljujući mehanizaciji, sijeno se prikupi za svega nekoliko dana. Za to vrijeme Lukavica oživi, a Kapetanovo jezero i ostali dragulji planine postaju mjesta koja turisti rado obilaze. Da nije mašina, manje bi se radilo i manje bi se stoke držalo, ali svaka su ove mašine, mi imamo sve te mašine poljoprivredne, pa najlakšem logu. Ne bi mi mogli dospijevati ovelike poslove da radimo da nije mašina. Mašina je spas. Kad je najteže ovdje na Katunu? Za vrijeme koševine. To tada je nama jedno 15-20 dana kad je fino vrijeme, teretan posao, ali kad je vrijeme fino, mi to otrasimo brzo. A ranije nije smo ručno košenje, plašenje, po mjesec dana, mjesec i po, to je teško bilo. Oko poslova o mljekaru zadužena je domaćica Stanislava. Tokom sezone u domaćinstvu Bečanovića ukupi se blizu tonu sira iz korupa i sve se bez problema pretežno stalnim mušterijama proda. Slivamo, razlivamo, redom, ukad se solimo i tako. Kasnije stavljamo mješine, eto. I koliko se tokom sezone ukupi sira iz korupa? Pa, može se ukupiti jedno, imam 5 krava, mogu se to jedno 230-40 kila iz korupa, a sira može, bogom, i 500, od 500 do 600 kila. Ovoga kuvanog sira, ovi tek pod jesen kasno kupimo, ovi meki sir, te zovemo. Mir i harmoniju porodice Bečanović, koja do kraja oktobra provodi na Katunu, ne remeti ništa. Loše vijesti ne primaju, jer je pokriveno signalom slaba. Struje nemaju, a imaju i problem sa infrastrukturom.